Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela je odluku o usvajanju programa utroška s kriterijima raspodjele sredstava pod nazivom subvencija privatnim preduzećima i preduzetnicima, poticaj za poljoprivredu u iznosu od 65 miliona i 700 hiljada maraka. Od toga se na poticaje za biljnu proizvodnju odnosi 10 miliona i 400, na animalnu 52 miliona i 200, na model kapitalnih ulaganja 2 miliona i 300, dok je 300 hiljada maraka planirano za ostale vrste podrške. U Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine odlučili su da zaobiđu hitnu proceduru o izjašnjavanju o setu zakona povećanja akciza na naftu, naftne derivate i lož ulje, čime se glasanje odgađa za sljedeću zakazanu redovnu sjednicu. Predsjednik Udruženja poljoprivrednika Federacije Bosne i Hercegovine, Nedžad Bićo, ističe da je pored svih problema koje poljoprivrednici imaju, poskupljenje cijena goriva posljednje što im je trebalo. Mi podržavamo. Zakon se mora usvojiti, pare trebaju, putevi se moraju praviti. Svi hoćemo u Europu, to nije sporno. Ali apelujemo i na vlast da prije toga zakona uvedu zakon o plavom dizelu, da zaštiti poljoprivrednik i ovo malo od poljoprivrede što je ostalo, da ljudi mogu raditi koliko toliko. Jer ovo je sramota što se radi sad. Nije normalno da poljoprivrednik, pored svih ovih nevolja, neredovnih posticaja, jako niskih posticaja, pored jedne katastrofe u poljoprivredi gdje se ne zna ni ko pije, ni ko plaća, još mu se sad novi namet od 15 feninga po litru goriva nameće, to je katastrofa. Znači ovim putem samo apelovo da se uvede zakon o plavom dizelu i to je to. I naravno još, što je možda još i bitnije, na državnom nivou da se strategija napravi. Na državnom nivou gdje bi mogli povući još 30-40 miliona eura godišnje koje bi dobro došli u ovoj napaćenoj poljoprivredi. Da se to jednom dignjenom na noge. Kod poljoprivrednika većinu troškova čini gorivo. Ogromni su kada se radi sjetva, kao i kad se sakuplja žetva. Vjerovatno će doći do povećanja cijena poljoprivrednih proizvoda. Poljoprivrednici će biti primorani ili da prestanu sijeti ili da podignu cijene. Ono što još usporava domaću poljoprivrednu proizvodnju je neusklađenost zakonske regulative koja bi omogućila korištenje evropskih fondova. Hrvatska ima na raspolaganju godišnje milijardu maraka naši evropske pomoći i ne treba tu više, ne treba biti puno pametan, ne treba puno o tome pričati kako će naš poljoprivrednik biti konkurentan njihovom poljoprivredniku. Kad on ima samo evropski para, pored njihovih posticaja, redovni, koje mu država daje, ima još milijardu evropskih para, nepovratni, mi ne možemo ni stići ni blizu za to. Samo prvo, prije svega, treba napraviti strategiju na državnom nivou gdje bi mogli povući dosta sredstava, nepovratni, onda zakon o plavom dizelu, pa onda akcize ne se uvode. To nije sporno uopšte, mi znamo što nama treba. Putevi trebaju, hoćemo u Europu, ali prije toga svega i ovo nije problem završavati. Samo treba zaštiti proizvođače i reći ti može to, ti može to i pravilno rasporediti. I još apel na federalni parlament da se rebalansom izdvoji još više para za poljoprivredu, da se pojača budžet. Jer ovo je 65 miliona i 700 je malo, jer ogromna su dugovanja u poljoprivredu. Ljudi čekaju, sjetva je počela. Ljudi čekaju da se poticaji počnu plaćati. Sad evo ministar, ja njega razumijem. Čovjek se trudi, radi kog god može, ali ne može on stići. Ogroman dug je naslijeđen sad, samo da dug plati, opet mu ova godina ostade, ne plaća. Znači, parlament je tu ključan. I državni, i federalni, i svi parlamenti koji donose te zakone i koji određuju visinu sredstava za poljoprivredu.